Svjetski bošnjački kongres proslavio je prvu godinu svoga postojanja. Svečano radnoj sjednici prisustvovali su pripadnici svih organa kongresa, ugledni ljudi iz Bosne i Hercegovine, Sandžaka, Balkana i dijaspore. Ukazali su na loš položaj Bošnjaka i predstavili nove projekte koji će doprinijeti jačanju pozicije Bošnjaka u Bosni i Hercegovini, ali i cijelom svijetu. Za godinu dana koliko postoji Svjetski bošnjački kongres urađeno je mnogo. Prije svega na afirmaciji bošnjačkog identiteta i domovine Bosne i Hercegovine, ali i na tome da svi Bošnjaci u Matici BiH, Sandžaku, Balkanu i dijaspori uživaju potpunu slobodu koja im pripada. Potrebno nam je da stanemo u red, da okupimo energiju Bošnjaka koja je rasuta po cijelome svijetu, a koje jako mnogo ima, jer Bošnjaci sa 1000 godina tradicije u naciji i državi imaju pravo na elitnost koju su, nažalost, u 20. stoljeću nepravedno izgubili i Svjetski bošnjački kongres zapravo pravljenjem nacionalnog safa će značajno doprinijeti uspostavi prave bošnjačke elite. Bosna i Hercegovina je matična zemlja svih Bošnjaka svijeta. To treba da bude i moralno i psihološki, kao što to Srbi doživljavaju Beograd, kao što Hrvati doživljavaju Zagreb. Bošnjaci imaju pravo da doživljavaju Sarajevo kao svoj dom. Makar možda nikad ne došli u njega, ali da osjećaju da to Sarajevo diše njihovom dušom, odnosno da oni dišu za Sarajevo. Ove ciljeve namjeravaju postići realizacijom konkretnih projekata koje su danas predložili odbori kongresa. Neki od njih su Domovina Bosna, projekat Bosanski jezik, univerzitet i virtuelni muzej genocida Bošnjaka. Žalostno je konstatirati, ali je cijela ova godina protekla u znaku kontinuiranog negiranja genocida. Pokušaja revidiranja istorijskih činjenica i onda smo mi dali sebi zadatak da ipak, ako ne možemo nešto više uraditi, morat ćemo ukazivati na to. Ukazali su i na loš položaj Bošnjaka kako u BiH, tako i svuda u svijetu. Akademik Filipović je kazao da su Bošnjaci narod koji je danas najrasijaniji po svijetu i da Svjetski bošnjački kongres ima zadatak da te ljude okupi. Svugdje se nalaze enklave bošnjačkog stanovništva koji je to rasijanje doživjelo nasilu. Nije se samo rasijavalo, nisu se Bošnjaci sami iseljavali da bi tražili bolja mjesta za život, nego su bili silom prisiljeni. Taj pritisak na Bošnjake i danas postoji, a oni još uvijek nemaju adekvatna, da tako kaže, sredstva da se odupiru tome. Namjera Svjetskog bošnjačkog kongresa je da jednog dana sve bošnjačke intelektualce koji se nalaze u svijetu dovede u Bosnu i Hercegovinu, okupi na jednom bošnjačkom univerzitetu kako bi odgajali naredne generacije i čuvali bošnjački identitet i domovinu Bosnu i Hercegovinu.